izborni cenzus je jedan od najvažnijih elemenata izbornog procesa i izbornog zakona. Za sada imamo samo najave iz medije da će doći do smanjenja izbornog cenzusa sa 5 na 3%. Ovo smanjenje može da se posmatra iz više uglova, teoretski smanjenje cenzusa više odgovara manjim strankama jer bi na taj način lakše mogli da uđu u parlament, a opet ako gledamo teoretski na izlaznost od 3 miliona ljudi, izlaznost koja omogućava da manje stranke sa 90.000 do 150.000 glasova mogu da uđu u parlament. Opet, s druge strane, ovo smanjenje, potencijalno smanjenje cenzusa takođe treba posmatrati i kroz pitanje bojkota koje je najavila opozicija za predstojeće i lokalne i parlamentarne izbore. Sve u svemu, u stabilnim demokratskim državama izborni cenzus i izborna pravila se ne menjaju u godini kada se održavaju izbori. U proteklih 6 meseci kada su se i vodili razgovori oko izbornih uslova nije ni bilo reči o smanjenju izbornog cenzusa. U svakom slučaju mislim da eventualno smanjenjem izbornog cenzusa omogućava se učešće brojnim drugim političkim akterima na političkoj sceni da uđu u parlament. Ja lično, a i pokret Rođeni za Pirot, smatruju da smanjenjem cenzusa nećemo moći da dobijemo jedno stabilno politički sistem. Mi se zalažemo za promenu izbornog zakona koji će ići u prilog tome da građani i građanke biraju ljude sa imenom i prezimenom, a ne stranačke liste.